Pre početka bavljenja utakmicom Sabah Partizan, napomena, zakazana su dva strima za danas, jedan od 17:45 Sabah Partizan, a drugi od 20:45 Hajduk Paok, gde bi se družili zajedno i pratili mečeve u okviru kvalifikacija za Ligu konferencija, pa vas pozivam da mi se pridružite i da u što većem broju ispratimo navedene okršaje. Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Danas ćemo se baviti najavom meča Sabah Partizan, tako da ne dužim puno, odmah se prebacujemo na to. 24. jula izašao je video na kanalu Fudbalski zaljubljenik, u kom je analiziran rival crno-belih u kvalifikacijama za Ligu konferencije, toplo preporučujem da ga pogledate. A danas ćemo se detaljnije pozabaviti azerbejdžanskim klubom. Pri analizi ovog kluba, između ostalog sam se služio i izjavama Andrije Lukovića, fudbalera Zire i Saše Stamenkovića, nekadašnjeg golmana Nefčija i Sabaha. Dakle, Sabah iz Masazira, grada u blizini prestonice Bakua, potpuna je nepoznanica za većinu fudbalskih poznavalaca, što i ne čudi jer je osnovan pre samo 5 godina. Ipak, i pored kratke tradicije, veoma brzo se probio u vrh azerbejdžanskog fudbala. U premijernoj sezoni zauzeo je 5. mesto u prvoj diviziji, a nakon što 4 tima nisu uspela da izbore promociju, Sabah se plasirao u azerbejdžansku premijer ligu. Prošle godine su se skoro do kraja borili za titulu i izborili su debitantsko učešće u kvalifikacijama za Evrokupove. Bili su nezgodan rival svima, imaju dobar stadion, ulažu mnogo, dovode sjajne igrače. Ministar je glavni u klubu i zarad toga, tog njegovog entuzijazma, tu su gde se nalaze. Napreduju, organizovani su, nisu u istom rangu sa Karabagom, klasično azerbejdžanskim klubom, za koji navija praktično cela zemlja, dok je Sabah jedan novi klub. Ipak, slabiji su u odnosu na prošlu godinu, jer im fali najbolji igrač, Ukrajinac Oleksij Kaščuk, koji je 16 puta bio strelac, a imao je gotovo isto toliko asistencija. Bio je na pozajmici iz Šahtjora i nosio je tim. Najbolji pojedinac je bez sumnje Aleksej Isev, momak koji ima azerbejdžanske papire i igra za njihovu reprezentaciju, ali je Rus, on je tip igrača poput Nakha i znači timu kao i Izraelac crno-belima. Sve kreće od njega, nije nešto brz, niti jak fizički, ali je sa loptom sjajan i uvek ima dobro rešenje, vidi unapred, zavlači dobro. Ima šut sa distance i mozak je tima. Imaju Bosanca Letića, levog beka koji je odličan, probojan, stalno se ubacuje napred i konstantno preti. U špicu su dva izuzetno dobra igrača. Mikels koji je jak, krupan, klasičan napadač, koji igra često i krilo, daje mnogo golova, opasan je. Baš kao i Nigerijac Apija, koji je veoma brz, ali više ulazi sa klupe. Treći napadač je Volkov, Gruzin, dobar je za Azerbejdžan, ali protiv Partizana je pitanje šta će i kako biti. Golman im je mlad, ima 21 godinu, ali je veoma dobar. Pozadi imaju Španca štopera koji je tu nekoliko sezona i odličan je igrač, a jedino što može da ih brine je to što nemaju toliko veliki roster. Realno imaju 11-12 igrača koji su zaista dobri i mogu da naprave problem. Ali nema nekoga sa klupe ko može to da učini, osim Apije. Trener azerbejdžanskog tima je Murad Musaev. U pitanju je odlični mladi Rus, temperamentan, konstantno vodi utakmicu i ne staje. Možda je i previše impulsivan, dobio je nekoliko crvenih kartona u minuloj sezoni. Ima odličan stručni štab, brinu o svakom detalju, doveli su i trenera isključivo za prekide. Idu u sitne detalje i ne bih rekao da mogu nešto preterano da iznenade crno-bele, niti da sakriju bilo šta. Pre utakmice sa Partizanom je kazao sledeće. Partizan je, istorijski gledano, barjaktar srpskog fudbala. Ali, naš tim se ne boji nikog, spreman je da igra protiv svakog rivala. Iskreno rečeno, Partizan je favorit u našem duelu, kako god da pogledate, da li kroz transfere koje pravi, kroz vrednost igrača ili gledajući istoriju klubova. Nama je ovo prva sezona u Evropi i svaka utakmica bit će nam teška. Ali, spremni smo da izađemo na teren i uradimo sve što je do nas. Zanimljivo, bivši fudbaler večitih rivala Miloš Bosančić nosio je također dres azerbejdžanskog kluba,
kao i ubojiti srpski napadač koji je igrao za reprezentaciju Ukrajine, Marko Dević, u periodu kada je pomenuti trojac bio u klubu. Za njega je nastupao i defanzivac Filip Ivanović, koji je poput Stamenkovića tamo proveo 3 godine. Partizan nikada nije poražen od timova iz ove zemlje. Crno-beli su 2008. prošli Inter iz Bakua 1-1, 2-0 u kvalifikacijama za Ligu šampiona. 4 godine kasnije, u grupnoj fazi Lige Evrope, Partizan i Nefči su podelili bodove u obe utakmice 1-1-2-2, a isti timovi igrali su 2 godine kasnije u play-offu za rotakmičenje. Partizan je tada slavio u obe utakmice 3-2, 2-1 i plasirao se u grupnu fazu. Igor Dulja je pred današnji okršaj izjavio sljedeće: "U ovom trenutku je veoma teško reći, bez obzira što su oni tu od 2017. godine, da kažemo da li je tim slab ili jak. Nema slabih timova, malo primaju golova, imaju par interesantnih igrača u svojim redovima. Pored toga što imamo ozbiljnog protivnika, ovdje je toplo i velika je vlažnost, to će možda biti problem na sutrašnjoj utakmici." Gruzijski sudija Georgi Kruašvili imenovan je za glavnog arbitra meča Sabah Partizan u 3. kolu kvalifikacija za Ligu konferencije. Ovo, inače, neće biti prvi evropski meč koji sudi Partizanu. U Ligi konferencije delio je pravdu na meču Partizan Anortozis u Humskoj, kada su crno-beli zahvaljujući remiju 1-1 uspeli da izbore prezimljavanje u Evropi. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se dopao video, lajkujte ga i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljenik. Do sljedećeg druženja, odnosno najverovatnije sutra, pozdrav!